Ja Gospo, da sam mir i vjerni narod, Gospodu se pomolimo. Stvorenje vazduha za izobilje plodova zemaljskih i vremena mirna, Gospodu se pomolimo. Za one koji plove za putnike, bolesnike, pačenike i sužnje i za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo. Svake nevolje, gneva, opasnosti, te skobe, Gospodu se pomolimo. Svetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu, vladičku našu, Bogorodicu, i pisma Djevu, Mariju, sa svima svetima, sami sebe i jedni druge, i sam život svoj, Hristu, Bogu, predajmo. Sada i uvek ove vekova. Thank you.
Blagosloven je Hristos Bog naš, svagda, sada i u vekove vekova. Sveta Bogorodice, spasi nas! Slava Tebi, Hriste Bože, nado naša, slava Tebi! Radi nas ljudi, radi našeg spasenja, se rodio u jaslama i ležao u pećini. Istiniti Bog naš, molitvama prečiste svoje majke, sveti, slani, svehvalnih apostola, prepodobnih bogonosnih otaca naših, svetih srpskih prosvetelja i naučitelja, Simeona, mirotočivog svetelja, Save, Arsenija, Maksima, Vasilija, Ostrošog i Petra Cetinskog, svetog vladike Nikolaja, Žičkog, Orhijskog, Lelijskog, svetog Ave Justina, Ćelijskog, prepodobne majke naše petke Paraskeve, svetog velikog mučenika Prokopija, sveti pravedni bogoroditelja Joakima i Ane i svi sveti da nas pomiluje i spase kao dobar i čoveko ljubi. Pastiri, gorenjem drveta pobedivši studeni hladnoću prišli da se poklone tebi, Bogomladencu, osveti i domove naše, ognjem spasonosnim preobrazi sve nas, da se poklonimo rođenju tvome, da se spasemo i crkvi tvojoj, kao drvetu života prisajedinimo, jer si ti blagi čovekoljubac i tebi slavu uznosimo, od
Ocu i Sinu i Svetome Duhu, svaka sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Blagosilja se i osvećuje se Fadjakovaj kao simbol drveta Krista, tako i vaskrsenja u spomen rođenja Gospodnje, a za osvećenje domova naših pokljenjem ovom osvećenom vodom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Blagosilja se i osveći se Banjakovaj kao simbol drveta Krista, života i vaskrsenja, i Svetoga Duha. Amin. Blagosilja se i osvećuje Banjakovaj kao simbol drveta krsta života i vaskrsenja u spomen rođenja Gospodnjeg, a za osvećenje domova naših propijenim ovom vodom osvećenom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svoje, molimo ti se, usliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za ovaj sveti hram i za sve one koji ulaze u njega sa verom, pobožnošću i strahom Božim, za milost, život, mir, zdravlje, napredak, zaštitu Božiju, oproštaj grehova i spasenje njihovo. Pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za narod naš pravoslavni, za sve pravoslavne hrišćane. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Jer si milosti i čoveku ljubi Bog i tebi slavu uznosimo, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, ove vekova. Krsti se. Krsti se. Krsti se.
Otkini zlaje to dole. E to, bravo. Kino drvo.